أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazreti Halifatul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao: svi blagoslovi od Allah dželešanuhu su obasuti na iskrenog slugu poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Prema tom obećanju koje je Allah dželešanuhu obećao, ja ću da govorim danas u vezi nekih izvještaja u vezi Dželsa Salane. I naravno da je nemoguće sve da spomenem kako je Allah dželešanuhu nas blagoslovio i kako Allah dželešanuhu otvori srca ljudi prema džematu i kako Allah dželešanuhu znači učvrsti vjeru ljudima, a neprijatelji ostaju znači bez ikakve pomoći. Mnogo ljudi mi je pisalo u vezi nekih događaja. Navešću neke od njih. Ovi znači događaji su jednostavno način na koji mnogim ljudima vjera se učvrsti. U Kongo Kinshasa misionar Hamid Saheb piše u vezi toga kako Allah dželešanuhu otvori srca znači ljudima da prihvate Ahmedijat. Oni imaju jednu radio stanicu i piše u vezi ovoga: imam iz lokalne džamije Isa Sahib poslije kada je slušao naš program na radionu, on je došao u našu misionarsku kuću i rekao je da je znači shvatio koja je poruka džemata i dao je taj dan bejat, znači zakletvu. Ali nije samo to on uradio, on se vratio u svoje selo i počeo znači da govori o Ahmedijatu i rezultat toga je bio 24 osobe su znači prihvatile Ahmedijat i posle kad je misionar posjetio to selo, još 8 osoba je prihvatilo Ahmedijat i tako je način znači kako Allah dželešanuhu pokaže put i kako Allah omogućio da ovom znači dobrom imamu otvori srce da on prihvati istinu. Mnogi znači u Pakistanu islamski učenjaci se ponašaju totalno na drugačiji način. Umar Munawar Sahib je mualem i on je u Kongo Kinshasa u nekom selu i posjetio je znači jednu džamiju u kojoj su Vahabi i muslimani bili i podijelio je neku literaturu i neki znači mladinci ispred džamije počeli su da bacaju kamenje na njega. Mnogi govore da kao u Africi ljudi nisu pismeni, kao slušaju nas, ali i tamo također postoji opozicija. Ovaj mualim je znači zaštitio se od tog kamenja i nastavio da govori o Ahmedijatu. Oni su bili impresionirani njegovim saborom i onda ovi neki koji su bili izašli iz džamije vratili su se i počeli su da slušaju šta on ima da kaže.
mnoga pitanja znači su bila postavljena, mnoge znači optužbe koje se pripisivaju džamatu su također upitani. Onda je jedan kao mlađi čovjek rekao vi idete u London da radite svoj hadž gdje je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavljao hadž u Mekki. Ovaj mualim je upitao ovoga čovjeka, recimo koliko puta je poslanik sallallahu alejhi ve sellem obavio hadž. Ovaj mladić rekao cijelog svog života je obavljao hadž. Onda je ovaj mualim rekao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je samo obavio jedan hadž. I onda ti prisutni u džamiji su znači rekli to mladiću da on stvara kao samo nezgodnu situaciju. I onda ovi znači koji su stvarali problem u toj džamiji su postiđeno otišli. Taj imam te džamije je odveo našu delegaciju mualima i koji su došli znači da govore o Ahmedijatu svojoj kući. I bile su još dvojica znači imama i još nekoliko ljudi. I 40 ili 42 osobe su pozitivno znači primile poruku i oni su znači prihvatili Ahmedijat i džamat je znači uspostavljen i u tom mjestu. U Gini Besao imam kaže je rekao do danas mi smo znači informacije koje su nama dolazile su da Ahmedi ne prihvataju znači poslanika sallallahu alejhi ve sellem ni Kur'an ni hadise. I rekao je danas smo mi gledali vaš program Dželse i imali priliku da slušamo i vidimo vašeg halifu koji je samo davao upute direktno od Allaha dželešanuhu i od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i sve uputa koju on davao dolazi iz časnog Kur'ana i suneta. I ova znači lažna propaganda koja se širi je ništa novo znači jer uvijek propaganda protiv ispravnih se širila. I onda je rekao danas ja prihvatam Ahmedijat i ja ću da govorim o Ahmedijatu svim mojim znači ljudima i hvala Allahu da znači on je to što je obećao i radi i znači novi opet džemat je otvoren. I onda ti oponenti u Pakistanu ne trebaju samo da nam se protive, trebaju znači da prouče šta mi zaista znači praktikujemo. Pa onda ako žele da se protive nama. Iz Liberije glavni predsjednik za zemlju piše kako Allah dželešanuhu znači pomaže našem džematu iako imamo opoziciju. On kaže prije 2 godine znači bili su ljudi koji su prihvatili Ahmedijat i oni su ili su bili kršćani ili nisu imali nikakve znači vjere. I poslije kad su znači oni prihvatili Ahmedijat, naravno stvar da su se desile neke pripreme da se oni mogu obučavati i podučavati vjeri. Oni su to radili znači u nečijoj verandi i jedan dan Murteza sahib koji je njihov imam tu rekao je da molite se da nam Allah podari zemljište gdje možemo napraviti džamiju za nas. I on kaže u tom mjestu znači ima previše kršćana ili ljudi koji uopšte nemaju nikakvu religiju i oni nemaju znači dobro mišljenje ili pogled na muslimane i bilo je vrlo znači teško da se dobije dozvola da muslimani mogu napraviti svoju znači bogomolju. Jedan čovjek koji je bio prisutan tu on znači nema nikakvu vjeru, ustao je i rekao ja kako sam znači upoznao ovog misionara koji dolazi u naše selo, posmatram ga kakav lijep moral i ponašanje ima, kako se svima jede iz istih posuda, kako i dođe i sjedne pored mene čovjeka koji niti imam religiju i pijem i sve i upita me kao kako sam.
I ja nikad nisam vidio nekoga sa ovakvim ponašanjem. I on kaže, ja imam jedno zemljište gdje sam planirao da napravim kuću sebi, ali ja danas to doniram da se džamija vaša izgradi. I nekoliko dana poslije i on je prihvatio Ahmedijat i također je prestao konzumirati alkohol i jednostavno se toliko promijenio. I tako se promijenio da drugi ljudi jednostavno su vidjeli izvanrednu promjenu u njemu. I onda se ljudi naravno stvar počeli da protive tome, ali ovaj gospodin je rekao, ja sam dao svoje zemljište da bi se džamija znači napravila i bit će izgrađena. I tako su oni napravili džamiju koja je prva znači džamija u tom mjestu i nazvali su je Beitul Nur. I ovako je kako ljudi koji su nemuslimani, ljudi koji nemaju znači vjeru, ateisti, za Allahovu milost prihvate istinu. Također još jedno mjesto u Africi gdje ima puno suni muslimana. Oni su se protivili i željeli su da zatvore našu džamiju. Jedan imam je išao i u vladu i naš mualim Hamza je pozvao tog imama da razgovaraju. I tada su razgovarali o smrti Isa a.s. I znači kad je naš mualim dokazao da je Isa a.s. mrtav kroz znači ajete iz časnog Kur'ana, znači taj imam što je se bunio jednostavno počeo kao napao je našeg imama i jedan kršćanin je ustao tad i rekao je da jednostavno Ahmedi muslimani shvataju i njihovo učenje je vrlo lahko shvatiti, dok na način na koji taj suni imam objašnjava islam jednostavno teško da bude kao da se shvati. I onda znači ispala je velika tu svađa gdje vlada se umiješala i onda njihova džamija tih suni muslimana je bila zatvorena 3 mjeseca i tako oni su željeli da zatvore našu džamiju, a dobili su da njihova džamija bude znači zatvorena. I ovo je čime se bave mnogi ti drugi muslimani, njihovi učenjaci žele da pozatvaraju naše džamije, kao u Pakistanu znači. Ako naše džamije nisu znači zatvorene, onda oni minbere i munare ruše. Nigdje u pakistanskom znači zakonu nije napisano da Ahmedi ne smiju izgrađivati munare, ali znači vlada nema drugi izlaz osim da se pokori ovim takozvanim muslimanskim učenjacima u Pakistanu. U svakom slučaju oni znači pokušavaju na bilo koji način da nam nanose štetu, ali ako Bog da, oni će znači za Allahovu pomoć da nestanu. U Pakistanu ne možemo znači da ištampamo ni časni Kur'an na arapskom, a ne na naš prijevod. I znači i na arapskom jeziku da oštampamo Kur'an je velika znači kazna za Ahmedi muslimane u Pakistanu. Neki su znači pritvoreni samo zato što su slušali časni Kur'an. To je taj islam koji takozvani ti učenjaci islamski nameću. S druge strane, pogledajte samo kako Allah dželešanhu otvara mnoge puteve za nas, kako mi širom svijeta štampamo naše Kur'ane i kako je naš prijevod Kur'ana svugdje prihvaćen. U Darussalam mualim u Tanzaniji kaže otišao i dijelio je neku literaturu u tom mjestu i kaže jednom me je neko pozvao, ne Ahmedi, znači osoba, živio je 30 km od mene i tražio je Swahili prijevod časnog Kur'ana. Mualim je rekao
da on može to u svom mjestu kupiti, da ima taj prijevod. On je rekao da on voli prijevod i način komentare koji je znači džemat proizve. I rekao je da je prijevod naš pun znači logike i komentari poslije. I da je želio da kupi kopiju našeg prijevoda Kur'ana. Bilal Saheb iz Malija kaže Ahmedija džemat je u našem mjestu imao izložbu Kur'ana i jedan student je znači pokazan mu je prijevod Kur'ana na francuski i mladić je rekao ja imam već jednu kopiju na francuskom prijevod i mnogo je bolji nego prijevod džemata. I onda je otišao kući, donio je taj svoj Kur'an koji je već imao na francuskom i onda sat vremena je dokazivao kako je prijevod taj koji on posjeduje bolji od prijevoda našeg džemata. Ali pošto on bio veoma iskrena osoba, on je rekao na kraju da priznaje da na način na koji je džemat preveo mnogo je lakše shvatiti ajete. I onda je kupio našu znači prijevod na francuski i uzeo i odnio je sa sobom. A sljedeći primjer je na jednom sajmu knjiga. Jedna osoba je došla i gledala sliku obećanog Mesija alejhi selama i literaturu. I ta osoba je poslije nekog vremena počeo pričati sa našim misionarom koji je bio tu na dužnosti i bile su mu oči pune suza. Rekao je danas ja sam jedino znači u stanju da stojim ovdje ispred tebe kao musliman je zbog Ahmedija džemata. Ahmedija džemat je zaista da jednu veliku, znači ogromnu korist meni dao. Taj imam je upitao da li on Ahmedi i kakvu uslugu je to džemat kao toj osobi uradio. On kaže ja nisam Ahmedi, ja sam toliko se udaljio bio od religije da sam postao kao ateista. Ali u mojoj kući moj otac imao nekoliko knjiga koje je napisao Hazreti Mirza Ghulam Ahmed. I kaže čitao sam te knjige, u tim knjigama je bila tema postojanje Allaha dželešanuhu. I toliko je to otvorilo moje znači oči i znam zaista da Allah dželešanuhu postoji. I znači ljudi koji su do te mjere se odaljali od religije da su postali ateisti, uz literaturu džamata se znači približavaju i onda je rekao ja redovno čitam web stranicu znači Ahmedija džamata i tu ja povećavam svoje znači znanje i moju vjeru. I zbog Ahmedija muslimanske zajednice ja sebe nazivam muslimanom danas. Znači na zapadu postoje neke zemlje kao što je Švedska i Danska i oni znači pokušavaju da su kao štetu islamu, ali kada je prelijepo učenje islama njima znači predstavljeno, onda njihovo ponašanje se mijenja i onda na današnjici jedino Ahmedija džemat zaista pokušava na svim frontovima da pokaže zaista prelijepo učenje časnog Kur'ana. Jedna Njemica i ona kaže imali su izložbu časnog Kur'ana i literature Ahmedija džemata i također na izložbi su bili razni islamski znači islamske teme predstavljene, hadisi i slično. I sve je to pokazalo da islam ne znači predstavlja nikakav znači način nasilja. Ova žena iz Njemačke kaže vaša zajednica je objasnila učenje islama na vrlo jednostavan način i uopšte ne vidim bilo kakav razlog zašto bi mi znači imali opoziciju protiv Kur'ana ili islama. Šabana Jasmin Sajba je došla na
sajam knjiga na kojem smo mi znači učestvovali. I ova osoba kaže kad je ta profesorica vidjela naš znači sto sa knjigama, bila je vrlo sretna i ona je odmah uzela znači kopiju časnog Kur'ana na njenom jeziku s prijevodom i rekla je drugom profesoru da je neko dugo vremena pitao znači za prijevod Kur'ana, ali nije mogla da to da jer nije imala. I ona kaže bila sam uvijek tako znači zbog ovoga tužna jer mi je žao da sam muslimanka, a da ne mogu nekome dati kopiju znači Kur'ana na našem jeziku. I ona kaže sad je taj njen profesor koji je tražio kopiju Kur'ana preminuo i kaže ne znam koliko da košta ovaj prijevod Kur'ana, ja bi ga kupila. I znači ovo je blagoslov Allaha dželešanu u tim nekim mjestima gdje islamska literatura nije dostupna, da su blagoslove Allaha dželešanu da naš džemat to može da priušti ljudima. Dimađi sajam knjiga. Bila je neka gospođa koja znači pripada hindu religiji i ona kada je vidjela znači našu izložbu bila je iznenađena zbog toga što tu nema mnogo muslimana, a znači izložba muslimanskih knjiga je bila tu i ona je došla kod nas i razgovarali smo i bila je vrlo zadovoljna i onda je došla sljedeći dan, donijela i voće i bila je vrlo zadovoljna i kupila je znači časni Kur'an i rekla je danas ste znači ispunili moj san da znači posjedujem časni Kur'an i slikala se, stavila ga je na svoje znači prsa i slikala se s njim. Misionar iz Čekoslovačke kaže, oni su imali znači također neku izložbu i kaže mlada osoba je došla i rekao je kao ja znam da postoji Bog, ali ne znam koja religija će me dovesti do njega. I nekoliko godina ja proučavam religije razne i znači jedino moje mišljenje jeste da Ahmedija muslimanska zajednica je odgovorila na sva pitanja koja sam ja imao i to je nekako postigao je znači duhovnost kroz to. I onda ovi islamski učenjaci trebaju da postave sebi pitanje ko znači propagira islamsko učenje u svijetu ili učenje Kur'ana. Također postoje mnogi znači primjeri kako Allah dželešanu otvori puteve za širenje njegove vjere. Mi znači ne možemo to raditi u Pakistanu, ali mnogim drugim mjestima Allah dželešanu otvori puteve te iz Gini-Bisaura. Misionar piše u decembru prošle godine smo posjetili neko ostrvo i mi smo osjetili veliku potrebu da imamo radio stanicu u tom regionu. Ali kako god oni su pokušavali da znači registruju zajednicu tu, ali nisu mogli, onda nisu mogli ni da otvore radio stanicu. I on kaže onda su znači podijelili mnogo literature ili kao mali tih brošura u vezi informacija u vezi zajednice i poslije nekog vremena neko je pozvao misionarsku znači kuću kada je pročitao tu brošuru i želio je da dođe da sazna više informacija u vezi naše zajednice. Oni su se sastali i kada su znači govorili u vezi toga, ta osoba je rekla zašto vi nemate radio program i govorite u vezi svoje zajednice. Mi smo mu rekli, pokušavali smo mnogo puta, ali znači kao nismo uspjeli u tome. On je rekao ja imam svoju vlastitu znači radio stanicu, ja sam direktor
i rekao ja ću vam dati znači termin i možete da širite znači poruku svoje zajednice i tako je na taj način Allah blagoslovio džemat da mogu da znači propagiraju poruku islama. Misionar iz Mali kaže da jedan čovjek iz nekog sela je došao na dželsu u Maliju i rekao je da ima neka grupa tu muslimana koji uopšte ne obraćaju pažnju na njihove molitve, znači na namaze, da obavljaju namaze i glavni znači šartove namaza islama, ali oni smatraju da su Ahmedi nemuslimani. U svakom slučaju on kaže da on prihvata toj grupi, ali kaže da njegovo srce nije zadovoljno takvim islamom. I jedan dan on je znači slušao radio i na njemu je znači bila naša emisija džematska i tu je tema bila na koji način treba da se ispravno namaz obavlja i on je to vrlo pažljivo slušao i poslije toga je non stop slušao te emisije i onda je jednostavno bio ubijeđen da je ovo zaista ispravna zajednica. Kako god ljudi u njegovom selu su rekli da svi muslimani su znači odbacili Ahmedije, da nisu da ne pripadaju muslimanima. On kaže kako god ja kad sam vidio ovdje da prije sabaha Ahmedi muslimani klanjaju noćni namaz, znači tahadžud i kaže ja ne znam mnogo u vezi religije, ali toliki mir sam osjetio i šta god znam znači u vezi islama, ja sam ovdje to znači svjedok toga i tada je prihvatio Ahmedijat. Kao što sam spomenuo, znači Ahmedi u Pakistanu ne mogu slušati, ne mogu čitati, ne mogu posjedovati kopiju časnog Kur'ana, to jeste znači zadnja Allahova knjiga šerijet. I to oni znači stavljaju kao da je protivzakonito ako znači Ahmedi to imaju u posjedovanju, ali Ahmedi širom svijeta sa tom istom knjigom časnim Kur'anom prenose prelijepo učenje islama. Sarđil Sahibil misionar kaže jedan čovjek Simon Giddens ga je kontaktirao i tražio je kopiju časnog Kur'ana. Poslije nekoliko vremena sam dobio poruku od njega i rekao je da želi da dođe i da se sastanemo. I on kaže da cijeli život je čitao Bibliju, znači cijeli svoj život. Ali kako god, to učenje Biblije i nije mogao da shvati, niti je to godilo njemu. I kaže, počeo sam čitati časni Kur'an, isto kao da je svaka riječ ulazila u njegovo srce i kako je mogao da znači cijeli svoj život bude bez časnog Kur'ana. I onda je znači otišao kod svoje majke i rekao je da će da prihvati islam. Njegovi rođaci su također bili tu prisutni i rekli su mu da pravi veliku grešku. On im je rekao, vi radite šta god hoćete, ja sam već u svom srcu musliman. I on kaže, kad je Simon mi govorio u vezi ovoga i bile su mu oči pune suza. Ne samo da vam prihvatio znači Ahmedijat, već on širi poruku islama. I to vrlo hrabro. Kroz Ahmedija, znači zajednicu iskrene duše širom svijeta prihvataju islam. U vezi ovoga glavni predsjednik Španije kaže, poslije znači velikog istraživanja jedan Španjolac je znači prihvatio islam kao istinsku religiju, ali non stop je mu nedostajalo to zato što muslimani nisu ujedinjeni. Znači u ovoj godini je prihvatio islam ove godine i on kaže poslije ere Alija radijallahu anhu muslimani se nikada nisu mogli znači ujediniti. On je proučavao islamsku historiju
I znači on je osjetio da jedino pod sistemom hilafeta muslimani se mogu znači ujediniti i gdje da nađe sistem hilafeta. I u martu 2023. Tarik, jedan Ahmedi, se upoznao s njim i rekao mu je kao zašto ne istražuješ Ahmedijat. I on je to znači 3 mjeseca je istraživao o Ahmedijatu i onda je prihvatio Ahmedijat i sada je redovan na džumi i svim ostalim džamatskim skupovima. Iz Tagadžistana jedan čovjek koji je sad trenutno boravi u Kirgistanu kaže radi tu i kaže imaju neki Ahmedi muslimani gdje radim i naveo njihova imena. I kaže imam često znači razgovaram u vezi džamata i oko 3 godine s njima razgovaram i poslije toga sam postao ubijeđen da Ahmedijat je zaista istinski islam i da je obećani Mesija zaista ima Mehdi i da Isa a.s. je preminuo i znači ja sam dao bejat i on traži molitve i kaže da se moli za njega da bude u stanju da znači služi islam i da bude bogobojazan i da ispuni uvjete bejata. Misionar iz Rusije Atal Vahid Sahib piše da Allah dželešanhu je znači usmjerio jednog mladića prema Ahmedijatu. On živi u nekom malom gradu i kaže prije 1,5 dana smo se upoznali i on kaže njegov otac se znači odaljio od religije, njegova majka je znači pravoslavka. Također ima brata koji je također pravoslavac, ali od ovog mladića očevo porijeklo je muslimansko i on je nekako prema toj religiji bio kao naklonjen. I on je prihvatio islam, znači sunni islam. On kaže posle primanja islama on je imao mnogo pitanja i nekako nije nikad osjetio da je dobio potpun odgovor od tih lokalnih imama. I tako on je bio nezadovoljan i nekako preko interneta je našao i konektovao se sa nekim Ahmedi. I on je znači preko Ahmedi džamata počeo da jednostavno dobiva odgovore koji su bili s kojima je on bio zadovoljan. On kaže išao sam mnoga mjesta da shvatim islam, ali sam našao istinski islam u Ahmedijatu i on je dao bejat. U Filipinima misionar piše 130 ljudi je na tom otoku koji su znači dali bejat i direktor škole i nekoliko imama, 4 imama su također dali bejat. Hadži Isa, jedan od znači imama, kaže da džamija u kojoj on bio imam sada prihvata znači pripada Ahmedija zajednici. I neko je dao također zemljište gdje misionarska kuća treba da se izgradi tako da tu mogu dobiti stalnog misionara. On također kaže da ovaj imam daje i financijsko udjeljivanje i nije samo da on znači da prima primanje, ali on također ima svoju prodavnicu i on udjeljuje. On kaže jedan dan sam dao 500 tih peso sa njihove valute i kaže sljedeći dan znači Allah dželešanu je toliko učvrstio njegovu vjeru 100.000 je dobio znači tih peso sa sljedeći dan. Odakle se znači nije ni nadao da će to dobiti. I ovako je kako Allah dželešanu zaista upućuje iskrene ljude. Misionar iz Malija piše, Mirvan Kalibali Sahib je došao u našu misionarsku kuću i rekao želi da da bejat. Rekao je znači da redovno sluša Ahmedija radio i da se slaže sa skoro svim, ali jednostavno nije njegovo srce kao nije dozvolilo da se pridruži.
džematu i on kaže prije na dan zaspao je dok je slušao radio. I tada je sanjao da je mjesec sijao, znači jako. I bile su dvije slike, znači na tom mjesecu, jedna je bila velika, druga je bila manja. I znači bila su djeca blizu koja su govorila ovo je slika imama Mehdija i njegovog halife i da su kao došli su. I onda je pitao nekoga da mu protumači, pitao se ga da li se vidio to slike, on kaže nisam, ono kao da je da može da prepozna, ali je rekao da sam shvatio da Ahmedija džemat je zaista istiniti islam. I onda kada je vidio, u stvari posle kada je vidio slike, prepoznao je da velika slika bila od obećanog Mesija alejhi selama, a manja od halife. Iz Španije, glavni predsjednik Španije piše da Carlos je prihvatio islam ove godine i promijenio je ime u Abdussalam. On kaže sanjao je obećanog Mesiju u snu, znači ga je pozivao u mir. I posle tog sna njegova supruga mu je nešto pokazivala, znači na internetu, i tada je vidio sliku obećanog Mesija alejhi selama. On je rekao, ovo je ista osoba koja me pozivala u mir u mom snu. I onda je počeo da istražuje u vezi Ahmedijata i nekoliko dana poslije je sanjao ponovo da mu je obećani Mesija rekao, ja sam imam Mehdi, obećani Mesija. Iako je njegovo srce tad u tom trenutku prihvatilo Ahmedijat, on je nastavio da istražuje. I onda je sanjao obećanog Mesiju po treći put, ali u snu je mogao vidjeti nezadovoljstvo na njegovom licu. Poslije toga je znači telefonirao zajednicu i uzeo je bejat. Prihvatio Ahmedijat. Znači, uzalud našim neprijateljima koji non stop se trude da nešto nanesu nama ili naškode, Allah dželešanuhu je naš koji nas blagoslovi i pomaže. Burkina Faso, Sejdu Džika Saheb kaže kada mnoštvo znači u našem selu prihvatila Ahmedijat, jedan rođak koji živi u Saudijskoj Arabiji nas je nazvao i platio nam je znači putovanje u Saudijsku Arabiju, rekao ovo je znači časno mjesto islama i ovdje znači islam započeo, a ne u Pakistanu. I onda je on rekao prihvatite znači vehabijsko praktikovanje i odbacite Ahmedijat. On je odgovorio tom rođaku, kaže ja stojim u ovom hladu ovdje u ovom časnom mjestu i molim se da nikada ne dođe vrijeme gdje ja moram da odbacim Ahmedijat. I rekao je, pored Kabe sam molio Allah dželešanuhu da uzme moje srce u stanju kad sam vjernik i da se nikada znači ne odmaknem od vjere. I on kaže, ja sam se posle toga brzo vratio u Burkina Faso. Nekoliko poslije došao je taj isti rođak iz Saudijske Arabije i ja sam mu znači govorio u vezi Ahmedijata i taj isti rođak je znači prihvatio Ahmedijat. I znači onaj koji je želio da nas odmakne od Ahmedijata i on je postao Ahmedi. Emir Sahib iz Burkina Faso u vezi opozicije kaže mualim iz jednog regiona je rekao da grupa vehabija je došla u moju kuću i rekli su da ostavim znači Ahmedijat ili će me znači ubiti. Umar Deko Sahib je rekao slobodno vi mene ubijte, ali ja nikada to neću, niti ću odbaciti Ahmedijat, niti ću prestati da znači govorim o Ahmedijatu. I oni su ljutito znači otišli.
opet su ti neki dolazili, neko mu je preporučio da ode iz tog mjesta. On kaže, molim, kaže, ja sam sa svojom porodicom molio se Allahu dželešanu za uputu. On je onda sanjao osobu koja se zvala Ismail i rekao mi je: o Umar, gdje ti ideš? Ja sam mu rekao: idem u Dori. I taj čovjek je rekao: u redu. I sljedeći dan je on znači otišao sa taksijem u to mjesto Dori. I kada je stigao u Dori, njegova supruga je nazvala i rekla da su naoružani ljudi došli i tražili ga, i tako na taj način Allah dželešanhu ga je sačuvao. Iz Nigerije jedan čovjek je prihvatio Ahmedijat. On radi na poljoprivredi i prije znači prelaska na Ahmedijat grupa kojoj je on pripadao je bila velika opozicija našem džematu. On kaže: misionar u selu mi je znači govorio u vezi zajednice i ja sam sve više i više želio da saznam, i poslije mog istraživanja ja sam znači prihvatio Ahmedijat. Kad sam prihvatio Ahmedijat, dali su mi 3 mjeseca ti ljudi koji žive u njegovoj blizini ili da ostavi znači Ahmedijat ili će oni da unište i njegovu kuću. On kaže: bio sam mnogo zabrinut. Jedan dan sam otišao da obrađujem svoju zemljište i bilo je veliko znači nevrijeme i kaže: bio sam siguran da će moja kuća znači da bude uništena od tog nevrijemena. Kaže: kad sam se vratio, vidio sam da sve kuće sa moje lijeve i desne strane su bile uništene. Otprilike 50 kuća znači su bile oštećene, i nije samo da su oštećeni bili njihovi krovovi, već cijele njihove kuće su bile uništene. I u to vrijeme sam se sjetio šta su ovi neprijatelji znači meni rekli, zbog toga što znači sam prihvatio Ahmedijat. Jedan dan ćeš se vratiti i vidjet ćeš da ti je kuća uništena. I kaže: ja sam se molio, Allah moj, ako je ovo tvoja zajednica i ako je obećani Mesija taj koji ti obećao da će da dođe, kojeg je najavio poslanik sallallahu alejhi ve sellem, onda ćeš ti sačuvat moju kuću. I znači kad je ta kiša prestala i nevrijeme, kaže, ušao sam u svoju kuću i nijedan zid, ništa znači nije bilo dotaknuto. Poslije ovoga moja vjera u Ahmedijat se znači povećala i ovo je zaista Allahova zajednica. U svakom slučaju Allah dželešanuhu širom svijeta pomaže zajednicu obećanog Mesija alejhi selama. I zaista ovo je najveći znak za istinitost Ahmedija muslimanske zajednice, i ovi događaji zaista učvršćuju vjeru drugima. Molim se da Allah dželešanuhu vidi, da Allah dželešanuhu podari ljudima da vide o cijelom svijetu ove znakove. Sada ću da spomenem nekoliko preminulih osoba i klanjat ću im dženazu u odsustvu. I također želim da napomenem da ovih dana COVID se opet proširio i ljudi trebaju znači da se zaštite u vezi ovoga. Prva dženaza je Abdul Hadi sahiba, supruga Pir Zaidan sahiba. Preminula je prije nekoliko dana u 92. godini. Na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Njen sin je podpredsjednik u Islamabadu u džematu i u Fazl Umar, drugi sin je u Fazl Umar bolnici administrator. On je znači poslije svoga penzionisanja dao život u službi džemata. Ima još 2 kćerke. Njen sin piše: od djetinjstva mi smo znači
bili svjedoci kako naša majka redovno klanja, uči Kur'an, redovno je davala znači u raznim finansijskim žrtvovanjima, gleda redovno MTA. 1971. U ratu protiv Pakistana i Indije njen suprug je bio u istočnom Pakistanu koji je sad Bangladeš i tu je boravio dugo vremena. On kaže moja majka i mlađa sestra su bili s njim tad tu i kaže nekada bi otac slao i majka bi bila zabrinuta, ali nikada to nije pokazivala djeci. Uvijek bi nam rekla da kao sve će biti u redu i nakon 6 mjeseci znači njegov otac se tad vratio. Svakog Bajrama je rekla da se brinemo o siromašnima i 2 put godišnje bi davala mnogo u Humanity First. Ona bi znači donirala da za pumpe, znači za vodu u siromašnim znači zemljama, za obrazovanje djece, za hranu. Amtul Kabir, njena kćerka, kaže da je uvijek učila Kur'an glasno i nikada nije znači se predala tračevima i druge bi znači zaustavljala da ne tračaju. Redovno je gledala MTA i hudbe. Uvijek bi nas savjetovala da postoje mnoge koristi znači u čitanju džematske literature. Uvijek je imala znači blizu knjigu sebe gdje bi čitala. Njena unuka kaže kada bi god zapamtili novu suru u Kur'anu, ona bi nam dala neku nagradu. Ona dalje kaže poslije sabaha bi uvijek znači radila zikr i također bi i meni govorila da to radim i onda bi poslije čitala dugo Kur'an i literaturu i onda bi doručkovala. Da Allah Đelešanhu joj podari milost i oprost i uzdigne njen status na ahiretu i sve ta dobra djela da prisvoje i njena djeca i potomstvo. Sakib Kamran Saheb je sljedeća dženaza. On je dao svoj znači život u službu džemata. Preminuo je u 42. godini života. Doktori vjeruju da je preminuo od trovanja hranom. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Također 45 minuta prije njega njegov sin je također preminuo jer je jeo istu hranu kao i on. Inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Hazret Chaudhry Mallah Bakhsh Saheb je bio njegov djed ili pradjed i dao je uzeo je bejat znači u ruci obećanog Mesije alejhi selama. On je dao znači svoj život u službi džemata i studirao je u džamiji Ahmedija, poslije je služio u raznim mjestima. Allah mu je podario jednu kćerku i 2 sina. Rumesa Kašva ima 17 godina, Galeb Kamran ima 13, njegov najmlađi sin je preminuo s njim, znači svi su se razboljeli, Allah Đelšanu je spasio ostale. Poslije džamije znači specijalizirao je u proučavanju hadisa, onda je poslat u Siriju da nauči arapski i onda se moralo tale vratiti. Allah mu je dao znači da služi džamat 18 godina. Njegova majka kaže da Kamran je rođen prije nego što je Vakfenao znači bio kao započet u džamatu.
I onda je ona tražila od Halifatul Mesih IV. Da prihvati njena dvojicu sinova koji su već bili rođeni u Vakfenau. Hazreti Halifatul Mesih IV. Rahimullah je prihvatio njeno znači molbu i oni su vakfena. Njegova supruga kaže, on je imao prelijep karakter i ne mogu da to opišem u riječima. On je znači posvetio veliku pažnju namazima, imao je veliku ljubav prema hilafetu. On se mnogo brinuo za džamatsku imovinu i svima je pokazivao veliku ljubav i znači prema svima se je ophodio prelijepo. Uvijek se trudio da znači odgaja svoju djecu na najodlučniji način. Njegova majka kaže nikada nije dizao znači glas ispred svojih roditelja. Nikada nije iznosio ničije tajne, ni džematske, ni ništa. Njegova supruga kaže ako bi čuli nešto, neke informacije i pitali bi ga u vezi toga, on bi rekao to je nešto povjereno meni i ja ne mogu o tome da pričam. Vrlo je bio znači precizan da klanja u džamatu i također je svojoj djeci govorio da trebaju da klanjaju. Uvijek se znači bio je vrlo posvećen svojoj porodici. Njegova kćerka Rumeisa kaže moj otac je bio vrlo skroman, pobožan, uvijek se obhodio lijepo prema siromašnim, klanjao je redovno posebno svoj tahadžud namaz i on je nas uvijek učio lijepim moralima i govorio nam je da mi smo vakfena djeca i da uvijek trebamo na to da mislimo. Pitala sam ga razna pitanja i nikada nije znači izbjegavao da mi odgovori ih na najljepši način. Rehan Ahmed Saib koji je misionar trenutno u zatvoru piše dugo vremena sam radio znači pod njegovim treningom, uvijek se ponašao prema meni kao najboljem prijatelju. Imao je velike znači karakteristike lidera, vođe i bio je mnogo iskreni sluga džamata. Također molite se za one koji su u zatvoru zbog svoje vjere. Allah dželešanuhu im znači omogući da izađu što prije iz zatvora. Da Allah dželešanuhu podari umrlima oprost i milost i uzdigne njihov status i da podari znači sabor njegovoj djeci, suprugi, roditeljima i da njegova djeca nastave da izvršavaju njegova dobra djela. Profesor Muhammed Isak Saheb iz Benina preminuo je u 60. godini i na lillahi min ilaihi rađiun. On je pripadao porodici Doda koji su među prvima prihvatili Ahmedijat. Zikrullah Daud Sahib je njegov znači amidža, on je bio prvi tu koji je prihvatio Ahmedijat. Njegov otac je služio kao glavni za Benin džemat do svoje smrti. 1980. dok je još bio student, on je prihvatio Ahmedijat od Zikrullah Daud Sahiba. Onda kad je prihvatio Ahmedijat, on i njegov amidža su znači govorili njihovoj porodici. Njegovi roditelji su prihvatili znači Ahmedijat 2022. u stvari prošle godine je znači doktorirao u zoologiji i onda je u Senegalu je završio to, a u Beninu je znači dobio posao kao profesor na njihovom univerzitetu. On je prisustvovao mnogim konferencijama o njihovoj zemlji i izvan. Dugo vremena je služio kao sadar Hudamul Ahmedija u Beninu. U Vasijat je, dok je još bio student, znači postao je član Vasijata i on je bio prvi znači musi u Beninu. Njegova supruga koja je nacionalna terbijet sekretarica u Beninu kaže
Onda kaže, poslije kada sam se udala za njega, poslije sam prihvatila Ahmedijat. Prvo me je znači naučio da čitam Kur'an i on je bio zaista iskrena osoba koja se uvijek brinula za siromašni. Redovan je bio u tahadžidu. Redovno mi je govorio da Allahova milost će doći u našu kuću kada budem učila Kur'an u njoj. A njegova supruga kaže da je od jedne njegove učenice majka došla i plakala je, donijela je mnogo para da on ne obori njenu kćerku koja je znači nije bila uspješna na njegovom datom času i on joj je rekao, ja sam Ahmed i musliman, ja ne mogu da mi to znači uzimam, uzmi to i kao odnesi. I tako ona govori da jednostavno on je odnio taj novac, pošto je ta žena samo ostavila novac s njim, on je odnio na znači glavnom za financije na univerzitetu i objasnio je šta se je desilo i onda je također sazvat veliki skup svih profesora i sve znači prvo su ti mnogi željeli da on izgubi svoju poziciju, ali se na kraju to desilo da jednostavno svi profesori i svi prisutni su onda sa velikim poštovanjem na njega gledali da je on zaista iskrena osoba. I rekao je, ako ja toj ženi, ako ja uzmem to mito i dam prolaznu ocjenu tvojoj kćerki, šta za onu djecu koja su siromašna. On se prema svima ljubazno ponašao. Kada je preminuo, mnogi profesori su došli da izraze znači saučešće. Jedan profesor Ibrahim rekao je da je on zaista bio znači predivna osoba i na univerzitetu imao je nadimak koji znači da on daje blagoslove svima. Ako ikome je bilo potrebna pomoć, što bi god on imao u svom džepu bi dao toj osobi i nikada nikoga ne bi pustio da ide praznih ruku. Imao je veliku znači povjerenje u Allaha dželešanhu. Ishak Daud Sahib je imao veliku znači ljubav prema obećanom Mesiji i hilafetu. Imao je ogromnu ljubav prema poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Molio bi i govorio bi, Allahu moj poslanik sallallahu alejhi ve sellem je živio 63 godine, ne dozvoli da ja živim iznad toga. On je rekao misionaru kad je išao u Francusku da operiše srce, taj doktor je htio da skine njegov prsten na kojem piše zar Allah nije dovoljan svojom slugi. I on je rekao tom doktoru ne skida ovaj prsten, on će ostati na mom prstu dok ja znači ne umrem. Glavni misionar kaže čim bi ovaj preminuli gospodin primio svoju platu, odmah bi donio znači svoj vasijat i sve svoje čende i uplatio bi to prvo. On je uvijek imao smijeh na licu i kada bi imalo neke poteškoće, on kaže ja sam se molio i napisao sam pismo halifi za molitve i Allah dželešanu će to da znači riješi za nas. Iza sebe ostavlja suprugu, 2 kćerke i 2 sina. Njegova starija kćerka trenutno doktorira u agrokulturi. Ova dvojica sinova studiraju kompjutere. Da Allah dželšanuhu znači podari da njegova djeca koračaju njegovim stopama dobrih dijela i znači podari milost i oprost umrlom i uzdigne status. Poslije džume ja ću da im klanjam dženazu u odsustvu. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله
عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر